Predsjednik Demokratske Crne Gore Aleksa Bečić nije imao dilemu da li da pođe na sastanak ni prethodna dva puta. Nema je ni u susret ovom trećem sastanku. Kaže i zašto uprkos brojnim obavezama ovo je daje prioritet za razliku od nekih. Smatram da je to veoma bitno za naše društvo, za stabilnost političkih prilika i ja i predstavnici druge Demokratske Crne Gore uvijek će davati ton i uvijek će davati, čini mi se, pravi ton, a to je ton iznalasku rešenja koji vode ka kompromisu. I upravo je to riječ koju Bečić piše velikim slovima i ističe kao prijeko potrebnu. Kompromis je riječ koja najviše treba Crnoj Gori. I u okviru parlamentarne većine, i u odnosu parlamentarne većine, i opoziciji u ovom drugom dijalogu koji vodimo. Da vladu treba i dalje da vodi Zdravko Krivokapić za Bečića je neupitno. Ono o čemu bi se dalo razgovarati je rekonstrukcija. Niko ne može biti 100% u pravu. Zato je rešenje onome što je sredina, a to je, ponavljam, rekonstrukcija, istinsko osnaživanje ove vlade kao ploca glasnosti i dogovora parlamentarne većine i vlade Crne Gore, odnosno premijera. Za one koji misle drugačije postoji i druga opcija, rekao je i koja. Ti koji smatraju drugačije da dijalog, da kompromis, da rekonstrukcija nije rješenje, da po prirodi stvari moraju sa DPS-om ili da obore ovu vladu ili da skrate mandat Skupštini i izazovu nove izbore. Ja sam protiv i jednoga i drugoga. Ono protiv čega nije su Petrović i to je rekao komentarišući izjavu predsjednika opštine Budva Carevića koji je kazao da Crna Gora mora da vrati imovinu koju je oduzela Karađorđevićima. Ako bi me neko pitao, ja sam uvijek pobornik bratskih odnosa, ali koga biram između Petrovića i Karađorđevića, uvijek i na svakom mjestu Petrovića. Ako je bilo kome nešto nejasno i u dijelu tih prava, ima nadležne organe. Ima sudove. A da li će do septembra Crna Gora imati novi tužilački savjet, što se Demokratske Crne Gore tiče, hoće, kaže njen lider. Kakav će odnos biti drugih, čućemo. A sve ovo čulo se nakon sastanka koji je predsjednik Skupštine imao s predsjednikom Interparlamentarne unije Durateom Pačekom. Crna Gora ima važnu ulogu u regionu. Dobrodošla je što prije u Evropsku uniju i ima punu podršku Portugala u ostvarenju tog cilja. Smatram da više mladih treba da bude blizu politike, a ne daleko od nje. Ono od čega treba da budu daleko su ekstremne ideje koje neko može da im proda. Crna Gora i praktičnim primjerom i nad mnogim drugim pozicijama i mjestima u našem društvu pokazuje da daje doprinos jednoj zdravoj smjeni generacije, uključivanju mladih ljudi u svemu onome što znači parlamentarni i politički život. Očekujemo snažnu podršku procesu evropskih integracija, jer Crna Gora ima sve pretpostavke da bude prva naredna članica Evropske unije. Naravno, najveći dio tereta, najveći dio odgovornosti, najveći dio obaveza je na našoj, odnosno na crnogorskoj strani. Crnogorski parlament prvi put u istoriji ugostio predsjednika Interparlamentarne unije, najstarije parlamentarne organizacije u kojoj je čak 179 država.